Naučiti se nositi sa iskušenjima. Nažalost, braćo moje, dragi sine i sestre, ovome bi se moglo držati jedno predavanje, ali moramo skratiti. Velik broj ljudi ne razumije činjenicu, naš život je ispit. Mora biti iskušenja. Hasiban nasu an jutra kun yakulu amanna wa hum la yuftanun. Misle li ljudi da je dovoljno da kažu mi vjerujemo, a da neće biti iskušan. Mora ljudi biti iskušenja. Zapamtite večeras, ne postoji na planeti čovjek koji nema iskušenja. Vidiš tamo nekog čovjeka bogat, lijep, uspješan. Da mi je da budem kao on. Otiđi sa njim popij kahvu. Nek ti on ispriča svoje probleme. Allah te nagradio, sve ću da budem, nemoj sam da budem kod ti. Jer svako ima životnu priču. Svako ima probleme. Možda ga vidiš, ima auto, možda je lijep fizički, možda ima novca, ali možda ne može imati djeci. Možda ga jučer supruga prevarila. Možda je bolestan, a ti to ne vidiš. Možda ima psihičkih problema. Možda mu neko zilum čini. Zato vam kažem, zapamtite, moramo se naučiti nositi sa iskušenjima da bi došli do krajnjeg odredišta. Nažalost, evo ova većina naši omladini danas nisu spremni da se nose sa izazovima. Znate li koliko mi daje u svakodnevnom životu i svakodnevnom radu skidamo ljude sa vješala? Znate koliko mene puta nazovu mladinska i še, ja ne znam šta ću dalje. Ja se samo, kaže, vidim rješenje u samoubistvu. Mi, roditelji, griješimo. Mi odgajamo generaciju koja ne zna da se nosi sa iskušenjima. Zašto mi znamo se nositi sa iskušenjima? Zato što smo od djetinjstva bačeni u rijeku. Rijeku izazova života. Nemoj, sine, ti. Ako sam se ja patio, nemoj ti. Sjedi, nemoj. Baboče, mama, kupi mu patike jedne, dvoje, troje. Kupi mu hlače, kupi mu laptop, kupi mu mobitel. A on invalid na stotu. Ide u prodavnicu, sine, kad uđeš u prodavnicu, javi mi se. Kad izađeš u prodavnicu, javi mi se. Kad pređeš preko ceste, javi mi se. Mi pravimo invalide od svoje djeci koji ne znaju da se nose sa iskušenjima. Dijete dobio jedincu, dobio šećer. Kaže, šta je dobio šećer? Dobio jedincu. Zato što se ne zna nositi sa iskušenjima. Baci ga malo u rijeku. Nek malo pliva. Malo, napkupio se vode. Neka se, sine, tako je. Nijako je babo išao pješke, nećeš ti pješke. Pješice, jarane, pokiso, mokar, tako i treba. Pa ćeš cijenit, pa ćeš znat. Mi od svoje djece pravimo invalide koji ne znaju da se nose sa iskušenjima. Iskušenja su neminovnost. Iskušenjima čovjek može dostići i postići deređe koje ne može postići osim na taj način. U iskušenjima se pokazuju ko ti je prijatelj. Koliko je nas vratilo se Allahu u iskušenjima? Aha, kaže, ja sam stavila mahramu kad? Pa kaže, kad mi je mama umrla. Aha, znači jadna mama je morala umrati da ti mahramu staviš. Ja sam, kaže, evo, ja sam doživio saobraćajnu nesreću, tumbuo se dole do rijeke, i ja kao tada klanjam. A, Roki, morao se malo stumbat da ti klikeri proradi. Dobro je, ali ima ljudi koji su ošli u rijeku pa nisu izašli iz rijeke. Pa iskušenja vraćaju ljude Allahu. I zato moramo biti spremni za iskušenja. To je prioritet, jer je to nešto neminovno. Ljudi koji ne znaju da se nose sa iskušenjima, veoma lako ili psihički popusti, ili izvrši samoubistvo, ili. Pa je veoma bitno da naučimo da su neminovnost iskušenja. Poslanik alejhi selam, o njegovim iskušenjima knjige su pisane. I on i drugi poslanici. Iskušenje, da nije iskušenja, kako bi znali ko vjeruje, ko ne vjeruje. Pa, braćo moja draga i cijenjeni sestre, znači, moramo se podučiti kako da se nosimo sa iskušenjima. Isto tako, u ovom kontekstu, nekada ljudi vide određenog insana koji je iskušan, da li zdravljem, da li izgledom, da li imetkom, pa se na njega ljudi, da kažemo, izgrožavaju. Vidite, zapamte noćas jednu mnogo bitnu stvar. To što je Allah nekom dao imetak, ljepotu, inteligenciju, uspjeh, to ne znači da ga Allah voli.
Allah nam govori o Karunu. To je možda jedna najbogatija historijska ličnost. Allah Dželešanu za njega kaže, toliko je bio bogat da bi ključeve njegovih riznica trebalo da nosi jedna skupina ljudi. A, slušajte ovo sad. Ključeve njegovih riznica skupina ljudi nosi. Ali kako je završio? Allah ga utjero u zemlju. Isto tako, znači, to što je Allah nekom dao imetak ne znači da ga Allah voli. To je iskušenje. A to što je Allah nekom uskratio imetak ili fizički izgled, ne znači da ga Allah mrzi. Zapamte ovaj hadis. Jedne prilike, Allahu poslanik alejhi salatu vesselam sjedio sa svojim ashabima. Pa je pored njih naišao čovjek u izrazito lijepoj odjeći, izrazito lijepog izgleda. Pa im kaže Allahu poslanik da im da ders, da im da pouku, da im nauči razmišljati. Šta velite, kaže, ovom čovjeku? Ba Allahu poslaniće, bogat, ugledan, lijep. Kad govori, svi kaže šuti. Kad dođe da se zauzima, svi mu daju. Kad prosi, isprosi, odnese, došao, strane tablice, ML, Mercedes, vodi, vodi, ode. Kaže, šuti Boži poslanik. Poslije toga prolazi čovjek totalno drugi. Bijeda, sirotinja. Kaže Boži poslanik, šta kaže to ovome? Poslije, eto, vidi ga, šta ćemo ti reći? Bijeda, sirotinja. Kad priča, nikoga ne sluša. Kad on nešto traži, niko ne da. Kad ode i prosi djevojku, niko ne da. Vidite sad ovo. Kaže Allah poslanik, e ovaj prvi, ovaj sad koji vidite. Bolji je od onog malo prije kada bi se naredala zemaljska kugla. Šta mislite koliko ljudi može stati na zemaljskoj kugli? Evo sad na zemaljskoj kugli ima 8 milijardi ljudi. A šta mislite kada bi ovom gustoćom naredali ljude na zemaljsku kuglu? Sigurno 30 milijardi ljudi može stati. Jedan bolji od 30 milijardi. Zbog čega? Zbog onoga što je u srcu, zbog njegove vjere, a ne zbog izgleda. Zato, nažalost, mi živimo u vremenu kada se ljudi vrednuju po čemu. A koliki je ugovor, koliko vrijedi igrač, kako auto vozi, kakve su mu uši, kakav mu je nos i tako dalje. To nisu ispravni parametri vrednovanja ljudi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.